U aspektu težnje desničarskih pokreta u Evropi, svjedočimo li povratku nacionalnih država? Škotska nacionalna liga, Katalonija, Flandrija, Korzika. U Francuskoj aktuelna vlast ne isključuje mogućnost referenduma. Da li će Flandrija biti federativna država u okviru Belgije i članica Evropske unije? Trenutne multietničke ili nacionalne države? Aspekt je u ponedjeljak u 21.15.